Ima nešto što se zove ištirat, a to je uslovljavanje prilikom ulaska u obrede. Da čovjek uslovi, a ako se boji da bi mogao biti bolestan ili boji se neprijatelja i slično tome, može da uslovi. Neki učenjaci kažu da ne može usloviti. Međutim, ispravno je da može, jer je došlo u hadisu da je poslanik Salosareme rekao kada je upitao uslovljavanje, kaže Lebejk, Allahume Lebejk, o mehalli hajthu habeste min al-ard. O mehalli hajthu habeste min al-ard. Odazivam ti se, gospodar moj, odazivam, a moje mjesto je na onome mjestu gdje me ti zaustaviš u obredima, da dalje ne mogu nastaviti. Znači, ja na tom mjestu gdje sam je zaustavio, gospodaru moj, ja se tu oslobađam ihramski šta? Zabrana, izlazim iz obreda. To je ištirat, to je uslovljavanje prilikom ulaska jeli, u obrede. I to je stav imama Ahmeda, Ishaka, Ibn Rahavoja, Ebu Seura i skupine islamskih učenjaka, a što je došlo u hadisu, a Dubate bintu Zubeir, ona je tetka poslanika sa osam po ocu, ona je došla poslaniku sa osam i kazala, ovo poslaniče, kaže, ja sam nanijetila hađ, mogu li, kaže, usloviti? Kaže poslanik sa osam, možeš, reci, lebejk Allahume lebejk, o mehalli min al ard, hajthu habesten. Kaže, reci, možeš, Allah, odazivam ti se, a moje mjesto je na zemlji tamo gdje me zaustaviš, gospodaru moj. Znači da izlazi iz obreda tamo gdje bude šta? Onemogućena da nastavi sa obredima. Kaže autor, ovaj hadis bilježi imam Ebu Davud i bilježi ga Dare Kutni, a imam Šafija rekao, ako je ovaj hadis ispravan, kada bi bio ispravan, slično tome? Kada bi ovaj hadis bio ispravan, imam Šafija šta? Prihvatio ga. I to je poznato kod imama Šafija, da je u dosta slučaja rekao kada bi taj i taj hadis bio ispravan. Imam Ibn Hadžer je pokupio sve te izjave imama Šafija o tim hadisima, sabrojio na jedno mjesto i pisao o tim hadisima i govorio o ispravnosti hadisa. O ispravnosti hadisa. Međutim, ovaj hadis je zabilježio Buharije Muslim. Buharije Muslim zabilježio ovaj hadis. Pa samo spominjanje Dare Kutnija i Ebu Davuda, preče je bilo spomenuti Buharije Muslima koji zabilježio ovaj hadis. A kaže Imam el-Bejheqi i kaže hvala Allahu, hadis je ispravan. Pa imam Šafija vezao propis zašto? Za ispravnost hadis. Ako je ispravan hadis, u protivnom, jeli, ne prihvata imam Šafija taj hadis.